Grad samo za zakup gradskih lokala od zakupaca potražuje 230 miliona dinara. Umeđu vremenu su vođeni sudski sporovi, ali dug nije naplaćen. Gradsko javno pravobranilaštvo je vodilo svih ovih godina postupak radi naplate svih ovih dugova. Mi smo kao grad preduzeli sve mere, ali ovo je još jedan stimulans kako bismo pokušali da iste ove korisnike koji su dužni gradu na neki način im omogućimo uslove koji bi bili zadovoljavajući i oni to platili. Onima koji dug plate odjednom, grad će otpisati 40% kamate. Ukoliko plate na 3 rate, otpisat će im se 30%, a na 6 rata 20% kamate. Onima koji dug budu otplaćivali 12 meseci, otpisat će se 10% kamate, odlučilo je gradsko veće grada Niša. Maksimum je 24 mesečne rate. Ako se zaključuje sporazum duži od 12 meseci, nema otpusta duga, što znači samo se daje povoljnost da plaća od 12 do 24 mesečne rate. Površina svih lokala koji su u vlasništvu grada je 44.000 kvadrata, dok grad po osnovu kirija za izdate lokale godišnje prihoduje 120 miliona dinara.